Branko Peković 11, a prošle godine vanredan ambijent. Danilović, prva odbrana Radića. Danilović, Ćirić. 1-0 za Budvu. Ćirić, asistent. Peković na Draško Brguljan. Kiš. Evo Petković ima snažan udarac. Asistencija, Pasković, brani Radić, Šetka. Prvi gol Primorca, a onda odmah šut Šetke, loše postavljen blok od Pekovića. Posljednjih dva minuta prve četvrtine, Toni Azevedo. Kiš je uposlio Azeveda, brz. Steinmetz, vratio do Šetke. Primorac tri puta nije iskoristio igrača više, ali dao je tri gola. Sjajno je sada reagovao Steinmetz, potom Šetka. Više za Budvu. Isključenje bio Denisa Šefika. Tri ima i Radić, još samo 5 sekundi. Tičić. Sa desetljenosti, sjajan udarac Milana Tičića, pogledao je koliko je vremena do kraja, a onda prevario Radića. Tičić, Kovića. I dalje Peković ne može se pomiri sa... Prijete ne redi, velika gužva na tribinama i ovdje na samoj ogradi kraj zapisničkog stola. Tiči za trenutak prekinuo napad, ali ponovo lopta došla do vaterpolista Primorca, Azevedo. Anovićem na poziciji centra. Darko Brguljan, ponovo Kiš. Brojem igrača, jer još nije proteklo onih 4 minuta kazne za Pekovića. Šetka. Ponovo Šetka, sada Ćirić zaustavlja ovaj udarac. Primorac je i tada imao tih 4 minuta igrača više. Pokazuje da je dobio nek Antonijevićem. Ovo su bili trenuci kada su ekipe bile izjednačene. Kiš, Darko Brguljan, prekršaj Ćirića. Sjajan sad udarac Gergen. Dvanaest ličnih grešaka do sada igrači Primorca. Ćirić prema Tičiću. Ćirić, Petković. Tri. Budventel, Primorac, ukupno 4-5. Prilika za Ćirića. Milović. Pasković.
Petković. Ponovo Danilović. Antonijević. Darko Brguljan. Zaboravili su igrači Budve Darka Brguljana. Odlično ga je vidio Šetka. A onda Darko Brguljan, vrlo, vrlo hladno. Šest. Za ekipu Primorca, Milić, još jednom Denis Šefik. I Primorac ostaje bez centra. Nakon onog isključenja Pavlovića, sada i Steinmetz zbog tri lične greške završava utakmicu. Azevedo. Darko Brguljan, Kiš. Šetka, Azevedo. Primorac prvi put daje gol sa igra. Drugi gol Toni Azevedo. Prekršaj Šetke nad Danilovićem. Brani Radić. Ićučeni Antonijević i Petrović. Šutira Azevedo. Drašković, Drašković krade loptu, još jedan udarac. A isključenje za Krivokapića, ponovo zbog prigovora. Sada i trener Perović, pored sudije Adžića. Ostalom, i da je došlo do greške u trenucima kada je, dakle, Petrović, Kiš, Pavlović, Steinmetz, podvijelične u Primorcu, Azevedo, Trajković. Jedan dio tamo pored vode i također dobio crveni karton. Mislim da je Kiš. Antonijević je šutirao. Ponovo lopta kod Čučkovića. Anđelo 7. Ne radi se o težoj povredi. A u napadu Budva. Pejak na Draškovića. Još sekunda i lopta pored gola. Kotrani traže korner. Sudije pokazuje. Lopta za Budva, sada crveni. Evo još jednom da vidimo taj pokušaj Draškovića. Lopta. Izgleda da je Budva tražila treći timeout, ali pošto je gledalci. Ovo je cirkus. Gora situacija. Uzima rezultatom 8-7. Osvaja Novi Pekar. Primorac ove godine prvak Evrope. Pobjednik Super Kupa Evrope. Samo da ovo što se događalo ne uništi ovaj sport. Waterpolo u Crnoj Gori zaslužuje je mnogo, mnogo. Kiš je zavedao po 2 u Primorcu. Jedan gol Darka Brguljana, Stilci za Budvu.